Pregovori između sindikata srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja nauke i kulture BIH i predstavnika vlada kantona Federacije BIH o granskom kolektivnom ugovoru za područje obrazovanja, koji su u posljednjih mjeseci vođeni u koordinaciji pregovaračkog tima vlade Federacije BIH i Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke su okončani. Zaključeno je da o preostalim neusaglašenim dijelovima ovog kolektivnog ugovora bude pregovarano na nivou kantona, uzimajući obzir da je obrazovanje obrazovanje oblast koja po Ustavu Federacije BiH spada u kantonalnu nadležnost Ured premijera Federacije BH ističe da je pregovorima u kojima su učestvovali pregovorački timovi sindikata, vlada kantona i vlade Federacije BH postignut veliki napredak na zadovoljstvo svih pregovaračkih timova. Ured premijera pozdravlja napore koji su tokom pregovora uložili sindikat obrazovanja s jedne i pregovarački timovi vlada kantona s druge strane, kako bi granski kolektivni ugovor za srednje obrazovanje bio usaglašen sa zakonom o radu i bila zaštićena na prava uposlenih u obrazovnom sektoru u Federaciji BiH. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine putem svog predstavničkog tima, kao i nadležno Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke, ostaju otvoreni za svaki vid podrške kako bi pregovori na nivou kantona bili uspješno okončani do zakonski predviđenog roka. Navodi se u saopćenju Ureda vlade Federacije BiH sa odnose s javnošću.